U toku dana u Slovačku, Hrvatsku, Grčku i Austriju stigle su prve doze Pfizer-BioNTech vakcina protiv koronavirusa i te zemlje će, kao i sve evropske zemlje koje su dobile vakcinu, početi sa imunizacijom u nedelju 27. decembra. Grčka će vakcinisati zdravstvene radnike i korisnike domova za stare, a među prvima koji će primiti vakcinu biće i predsjednica i premijer, svi članovi vlade koja broji 42 ministra, vojska, policija kao i opozicioni lideri. Mađarska je međutim imunizaciju stanovništva počela dan ranije i to vakcinacijom zdravstvenih radnika koja se vrši u glavnom budipeštanskom COVID centru. Do danas Mađarska je prijavila nešto više od 315.000 slučajeva koronavirusa i skoro 9.000 smrtnih ishoda. U Bosni i Hercegovini je u posljednja 24 sata potvrđeno 439 novih slučajeva koronavirusa na osnovu 2159 testiranih uzoraka, a preminula je 21 osoba, dok je u Republici Srpskoj od 917 testiranih uzoraka koronavirus potvrđen kod 241 osobe. Od početka epidemije u Bosni i Hercegovini zaraženo je nešto više od 70.000 osoba, a u Republici Srpskoj 36.000. S obzirom na to da većina vakcina protiv koronavirusa sadrži svinjski želatin, Islamska zajednica Bosne i Hercegovine istakla je da nema ništa protiv vakcine koje su odobrili nadležni, ali ono što je zabranjeno jeste da lek traže u onom što Allah ne zastupa. Farmaceutske kompanije, međutim, ne mogu garantovati da se u njihovim dozama neće naći svinjski želatin, te je Islamska zajednica odlučila da definitivan stav po tom pitanju zauzme nakon što se upozna s rezultatima laboratorijske analize. Premijer Severne Makedonije Zoran Zaev izjavio je da će vakcine protiv koronavirusa u tu zemlju stići najverovatnije u martu sljedeće godine i da vakcinacija neće biti obavezna. Prioritet u vakcinaciji imaće zdravstveni radnici, stariji i hronični bolesnici, rekao je Zaev, i istakao da će i on primiti vakcinu čim stigne u njihovu zemlju. Odlukom vlade Slovenije u tu zemlju više nije moguće ući sa negativnim testom urađenim u institucijama u Srbiji ili drugoj državi van Evropske unije, objavljeno je na sajtu ambasade Slovenije u Beogradu. Kako se navodi, počev od 25. decembra u Sloveniju je moguć ulazak bez odlaska u karantin samo sa negativnim PCR testom iz Evropske unije, ne starijim od 24 časa. U Sloveniji je u posljednja 24 sata uz smanjen broj testiranih potvrđeno 365 novih slučajeva koronavirusa i 28 smrtnih ishoda. Od početka epidemije u Sloveniji je zaraženo skoro 115.000 osoba, od kojih je 2.500 preminulo. Do danas je u Rumuniji potvrđeno skoro 614.000 slučajeva koronavirusa, dok je preminulo nešto više od 15.000 osoba. U posljednja 24 časa broj zaraženih koronavirusom u Bugarskoj porastao je na 197.000, a broj umrlih dostigao je skoro 7.100. U Crnoj Gori su u posljednja 24 sata registrovana 382 nova slučaja koronavirusa, dok je preminulo 6 pacijenata, testirano je 1555 uzoraka. Trenutno je aktivno 9370 slučajeva infekcije, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje.